Rasija Ibrahimović, gospođa Ibrahimović, nije ovo lijep povod da se ljudi okupe uopšte. Vama nedostaje, ako se ne varam, 40 dana do penzije. Pamtite li ovakvu tragediju u vašoj školi i u vašoj profesionalnoj karijeri i uopšte šta se može reći u ovakvom trenutku, šta se može poručiti i porodici, ali i drugarima i vama, svima vama koji su poznavali malog Alija? Nisam imala ovakva iskustva, posebno ne u mirnodopskom periodu. U toku rata da, radila sam u istoj školi, a ovdje radim već 32 godine, što znači da je obuhvaćen tim period samog rata. Ovo što se desilo iz temelja je uzdrmalo nas, ali nam je promijenilo kompletan život, vjerovatno da meni svakako u ovim godinama, ali sigurno i djeci, i nastavnicima, roditeljima posebno. Ja mogu da kažem da sam ih danas posjetila, da su to ljudi koje možete susreti samo u takvim situacijama, u krajnjem očaju, u boli. Majka koja pita šta ću ja sada, mislim, zaista je bilo jako teško. Međutim, evo vidite, događa se, razloga ima. Nekad postoji nesretan slučaj, nekad postoji slučaj koji je uslovljen ipak na neki način i ljudskim faktorom, to se razumije. Ovdje se mora nešto uraditi. Ovo je bio jedna ružna opomena. Šteta što je na ovaj način došlo, da ćemo možda razmišljati i početi raditi rješenja i realizacije rješenja da ovo se ne dogodi više. Ako uspijemo u tome, onda će zaista Alijeva smrt imati nekog značaja, najvjerovatnije. Tako da beskonačno sam tužna. Sve me nekako boli i zaista kada razgledam djecu, djeca nisu ista danas cijeli dan u školi. I u ovim trenucima